Stari i mladi šahisti su danas okupirali prostorije DNS-a u Banja Luci. Prvi turnir Spona mladosti i iskustva je otvorio jedan od najpoznatijih šahista među političarima iz Srpske, Nedeljko Čubrilović. Kaže da zbog posla, ali i zbog unuka, ne igra često kao nekad. Ipak smatra da bi jedna od najstarijih strateških igara trebala biti obavezna van nastavna aktivnost svim političarima. Ja bih volio da više ima onih ljudi u politici koji razumiju šah. Šah je i filozofija, i politika, i sport, i nauka. I u šahu zaista može da se nađe mnogo što čini čovjeka zadovoljnijim. Sa Čubrilovićem je snage odmirio Danko Gužvić iz Srpca. Zbog obaveza na studijama ekonomije prestao je da se ozbiljno bavi šahom, ali nije htio da propusti ovaj turnir. Kaže da je partija sa predsjednikom parlamenta bila neizvjesna, ali ga je na kraju ipak matirao. Partija je bila na tempo od 5 minuta, to je brzopotezna partija i uspio sam da pobjedim. Bilo je neizvjesno do samoga kraja. Na turniru koji su organizovali mladi DNS-a okupilo se 40-ak šahista. Organizatori se nadaju da će ovaj događaj postati tradicionalan, a da će u budućnosti moći da dovedu još više majstora igre na 64 polja.